Emina Abdurić, takmičarka kluba borilačkih sportova Tuzla Simbra, vratila se sa bronzanom medaljom sa takmičenja Karate 1 Svjetske lige za mlade, koja je proteklog vikenda održana u Umagu. Riječ je o prestižnom takmičenju na kome je učešće uzelo preko 1800 takmičara iz 74 svjetske države. Abdulić je veoma sretna zbog osvojene medalje, mada smatra da je mogla postići i bolji rezultat. Ja sam prezadovoljna, pogotovo zato što mi je to prvi nastup u juniorskoj konkurenciji, što sam bila tu najmlađa, a bronzanu medalju sam donijela. Na početku je bilo malo trime, zato što sam najmlađa, tek sam prešla u tu kategoriju, ali sad super očeka, sam stala na postolje i sve. Fikret Selman, direktor kluba borilačkih sportova Tuzla Simbra, navodi da je veoma ponosa na uspjeh iz Umaga, mada i on tvrdi da je medalja mogla biti jačega sjaja. Mi smo znači u konkurenciji juniorki u kategoriji minus 48 kilograma, našo je Emina Abdulić, to je bio prvi nastup u ovoj kategoriji, osvojili medalju bronzanu, zašto medalja nije i većeg sjaja, to je neiskustvo jer je ona faktički imala i taj meč odlučujući protiv takmičarke iz kineskog Tajpeha, ali su sudije donijeli odluku da je to bio veći kontakt nego što je trebalo, tako da je osvojila bronzanu medalju. Izuzetno veliki uspjeh, jedina medalja koja dolazi u naš grad Tuzlu. U Umagu su nastupila i Belma Omerović, Dina Mahmud, Azra Dahalić i Tanja Đokić, koje su ispale u nižim kolima takmičenja.